Da li se volite? Glumim zeca, kotim se, guzim. Ma idi bre čovjek, smršo tribam, jo, jebem ti. Jebem ti, živam ti. Matora, kuraju se aligatori, matora. Žeti ti neke pored brenda. Sam ti nije jasno, kviti tu da on je jasno. Tako je. Majo, kao se vratila na fabričku. Maja se vratila na budžet i zadnje. Sedi. Majo li go traži? Opet ćeš da mi pištiš s tim silikonima. Jao. Ulazi Jackson na dva dana. E, bro. E, ali Edo ipak sedi pored mene, izvini. Ipak sedi pored mene. Ne, nemoj, ne mogu pored tebe da se. Edo, dođi na mesto. Edo, tebe premeješ. Edo, hoćeš da sediš pored mene? Hoću, ali Maja mi ne da. Aj, Maja, molim te, neću da sedim pored tebe. Nemoj da se svađamo oko mesta. E, dobro, ne mogu da, ne mogu. Milane, ne, Eda sedi zato što se grlim sa njim, ajde, zato što mi je dosadno u toku emisije, pa se zezam sa njim. Ajde, Eda, doći. Ja, e, hvala vam. Premešta i ovde koji igračku, jebem ti krv, ti jebem. Moje prijateljstvo ni mesečni ne može da pokvari. Naravno, dobro. Matora, znaš kako kaže to kod nas? Pala muha na bivalu. Na bivalu. Piš. Moram, a to još ja gledam. Samo ja ništa nisam uzavljala. Što? Ja kad pogrešim, niko me nije terao da to radim. Pogrešio sam, kaznite ja. Pogreši čovjek. E, ali sutra je rođendan.